Datum obeležavanja Nacionalnog dana rodne ravnopravnosti izabran je kao podsjetnik na današnji dan kada je 1842. godine odobreno školovanje žena u Srbiji. Tim povodom Udruženje naučnica SRNA u saradnji sa Agencijom Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena organizovalo je skup prevazilaženje rodne neravnopravnosti i rodnih stereotipa u nauci. Fokus na uvažavanju različitosti, jednakosti i pravednosti u naučnoj zajednici kao i doprinos u razvoju rodne ravnopravnosti ključan je motiv skupa. Cilj je unapređenje položaja naučnica, ali i drugih profesija. Položaj naučnica konkretno je unapređen u smislu što njihovi ugovori o zaposlenju više nisu vezani za projekte, nego su institucionalno finansirane, što definitivno doprinosi sigurnosti njihovoj u radnom okruženju. Ali naravno prostora za unapređenje je još puno preostalo. Kada pogledamo karijerne putanje žena i muškaraca u nauci, one se razlikuju. Žene u onom periodu kada osnivaju porodicu imaju duži period zastoja u razvoju svojih karijera. Istraživanje UNESCO pokazuje da Srbija i mnoge zemlje bivše Jugoslavije prednjače u broju naučnica. Mnoge od njih su se danas okupile na tribini, iako se slažu da je položaj žena u nauci bolji nego ranije, navode da izazova još ima. Naučnice u Srbiji imaju mnoge izazove, kao što su, na primjer, skidanje sa projekata onog trenutka kada odu na porodiljsko odsustvo, neprepoznavanje privrednika da i ženska osoba može da doprinese inovacijama, tako da je to samo jedan mali segment onoga što se mi susrećemo u našom svakodnevnici i borimo da prosto dobijemo neki veter u leđa. I pored usvojenih zakona o zabrani diskriminacije i o rodnoj ravnopravnosti, i dalje je velika razlika u zaradama muškaraca i žena. Nažalost, ne mogu da kažem da poslodavci nisu postali dovoljno vešti u izigravanju zakona o zabrani diskriminacije, pa čak i ona pitanja koja ne bi smela po tom zakonu, dakle, da se postavljaju na razgovorima za posao u smislu da li planirate porodicu, kakav je vaš bračni status i slično. Sve ono što u stvari apsolutno nema nikakve veze sa načinom na koji ćete vi da obavljate svoj posao. Dakle, i dalje se na neke izokolne načine postavljaju kao pitanje ili se traži informacija više koja apsolutno nema veze sa poslom. Skupu povodom Nacionalnog dana rodne ravnopravnosti prisustvovali su i osnovci koji su pored svojih znanja na tu temu, podstaknuti da ukoliko imaju bilo kakav problem podele sa odraslima ili prijave nasilje i ulože žalbu putem platforme Čuvam te.